Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je pozicija Srbije izuzetno teška pred glasanje o prijedlogu rezolucije o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama i da bi bio herojski politički uspjeh da ima više zemalja koje će biti uzdržane i protiv. Za nas je i to važno. Pokušavamo da imamo više zemalja koje će da budu uzdržane i protiv nego koje će da budu za. Ako to uspijemo iako smo formalno izgubili, to bi bio herojski politički uspjeh. Ja se nadam da to nije nemoguće, rekao je Vučić za radio televiziju Srbije. On je dodao da kada i uspije kod mali zemalja da ih ubijedi i objasni im stvarnu sliku, velike zemlje prijete i pritiskaju, pa i ti koji sve razumiju pređu u uzdržane. Razgovarao sam sa ministrom iz Indije, to su najveće zemlje svijeta. Sutra ću da imam i očekujem da bude preko 30, možda i 35 azijsko-pacifičkih zemalja, dodao je Vučić. Rekao je da je tokom boravka u Jedinim nacijama razgovarao sa preko 62,63 odsto latinoameričkih i karipskih i afričkih zemalja. To su za nas izuzetno važni kontinenti i nacije i oni osjećaju zabrinuto Srbije. Neke zemlje su me zapanjile jer neće da glasaju kako smo ih zamolili, ali su čuli našu argumentaciju. Morate da imate u vidu da je to teška tema i da je teško suprotstaviti se najmoćnijim zemljama, rekao je Vučić. Dodao je da Srbija naspram sebe ima neke najistaknutije zapadne zemlje, Sjedinjene američke države i Njemačku, koja to najviše gura englesku, francusku. I onda vidite jednu malu Srbiju koja pokušava da kaže da nije dobar ni trenutak ni način da se rezolucija donosi. Pojedinci su odgovorni za zločine i kažnjeni su, a ovim namećete kolektivnu krivicu. Rade to da bi pokrili sve što ne mogu da kažu oko gaze i pokazat će da nisu antimuslimanski nastrojeni, rekao je Vučić. Predsjednik Vučić je poručio da se delegacija Srbije neće obrukati, već da će poslije 2. maja, kada je predviđeno glasanje Generalne skupštine UN-a o rezoluciji o Srebrenici, imati još više prijatelja i podignute glave otići iz Njujorka.